Preobraženje Gospodnje je praznik koji se u pravoslavlju ubraja u 12 velikih Hristovih praznika, slavi se uvek 19. avgusta u vreme gospodinskog posta. Zato je praznična trpeza uvek posna, obogaćena ribom i vinom. O prazniku za sateve govorio je sveštenik Vladimir Kočaber u crkvi Svete Petke u Busju. Srećan i blagosloven praznik Preobraženja Gospodnjeg. Danas naša Sveta pravoslavna crkva praznuje ovaj veliki, divni, svetli praznik, jedan od najvećih praznika u pravoslavnoj crkvi. Uspomenu, ali ne kao i svi praznici, ne kao događaji na koje evociramo uspomenu. Naši svi praznici ne znače istorijsko podsjećanje na njihovu konotaciju, šta su oni bili, nego vraćajući se i pričajući povest o prazniku, mi u stvari gledamo u ono što je srž praznika, gledamo u budućnost, gledamo u smisao u kome učestvujemo i mi. Jer evo pre 2000 godina Gospod sa svoja tri učenika, Petrom, Jakovom i Jovanom, odlazi na Tavorsku goru i preobražava se. Neviđeno čudo do tada ljudskim očima, ljudskom umu, logici, kako to da evo Gospod koji je sve stvorio i biva ovde u ljudskom liku zajedno sa njima, otkriva im delić svoga božanstva. I uskliknuti apostoli govore, dobro nam je ovde biti. Toliko su obuzeti lepotom, dobrotom, a kad je čovek obuzet time, on to ne želi da menja. Tako i oni obuzeti i tom, samo jednim delom te svetlosti koju su mogli ljudskim očima sagledati, govore, dobro nam je ovde biti. A uz ceo taj događaj prisustvuju dva velika proroka, Mojsije i Ilija iz Starog Zaveta, te Gospod hoće da pokaže vezu između svega onoga što je najavljivano kroz Stari Zavet i kroz celokupnu civilizaciju i istoriju ljudskog roda pre njegovog dolaska i sada ostvarenjem dolaska njegovog i ispunjenjem nade. Zato smo mi radosni ovaj dan, jer je ovo veliki svetli dan, dan kada znamo da iako su oni bili obuzeti samo na tren, da je to nešto bilo predivno, da ta svetlost je toliko sijala, da ta svetlost je obećana i nama, da predokus te svetlosti ne moramo čekati na kraju svršetka istorije, da predokus možemo osjetiti svakog nedeljnog bogosluženja, svakog praznika kada dođemo u crkvu, da tu svetlost vidimo ovde u zajednici, kada se svi skupimo, kada se pričestimo Gospodnjim telom i krvlju. U crkvi se na preobraženje u znak zahvalnosti Bogu na plodovima koje daje zemlja, osvećuje grožđe i deli narodu, a u krajevima gde nema grožđa, drugo voće. Danas smo prisustvali činu i osvećenja grožđa. Pouka i poruka da celokupna priroda biva blagosiljana od Gospoda, biva blagosiljana od crkve. Da ono što nam je Gospod dao kroz darove prirode, mi ovo danas prinosimo na blagoslovo svećenje, da te darove upotrebljavamo, da to koristimo na pravi i ispravan način. Mi bismo hrišćani rekli da živimo život po Bogu, a taj život po Bogu označava brigu čoveka o prirodi, jer je čovek kruna stvaranja Božje koji je trebao tu celokupnu prirodu da prinese Gospodu, da se brine o njoj kao dobar ekonom, u onom pravom istinskom tumačenju šta znači biti dobar ekonom i domaćin Božije tvorevine. Brinuti se o njoj i prineti je Gospodu, a to nas i poučava ovaj svetli praznik. U narodu se obično kaže da od preobraženja uglavnom više nema velikih vrućina. Također se nekad verovalo da je preobraženje posljednji dan za kupanje u rekama. Na preobraženje se preobražava list u gori i kamen u vodi, lišće počinje da žuti i opada, a voda biva hladnija, tako se najavljuje kraj leta i dolazak jeseni.